objektima u kojem ćemo sad ući, to je taj takozvani muški sektor logora, ova velika zgrada koja ide u obliku slova L, je bila u to vrijeme uglavnom korištena za smještaj Srba i Židova. Na nju se nadovezivala takozvana K nastamba, ta zgrada je u cijelosti sačuvana i imat ćemo, ja se nadam, prilike vidjeti ako budemo mogli do nje proći. Ona, to K dolazi od katolika. Znači ona je korištena uglavnom za smještaj Hrvata i Muslimana. Nakon toga ima jedna još zgrada koja se zvala Ustaška bolnica ili Hotel Gagro, koja je bila jedna od poznatih učilišta u logoru. Do te zgrade sumnjam da ćemo doći, moći doći, ali nam je ona značajna, pošto su sva zvučna, da tako kažem, imena koja su dovođena u ovaj logor, poput Andrije Hebranga, Ilije Jakovljevića, različitih sveučilišnih profesora, intelektualaca bili smješteni u toj zgradi. Tako da, kažem, to bila jedna od osnovnih razlika Stare Gradiške i Jasenovca. I sami zatočenici će reći da su uvjeti smještaja zatočenika u Staroj Gradiški bili nešto bolji u odnosu na Jasenovac, odnosno nešto manje gori u odnosu na Jasenovac, ali bez obzira na to i Stara Gradiška ostalo mjesto masovnog stradanja brojnih. Tako da, evo, možemo proći prvo kroz ovaj ovdje prostor, moći ćete u tom prostoru vidjeti autentične ćelije iz tog vremena koje su korištene za veći broj, vidjet ćete, postoje za manji i za veći broj zatočenika. I uglavnom taj prostor koji unutra možete vidjeti je poprilično identičan vremenu o kojem ja sad govorim. Neću ja.